općina Tuzla i ove godine organizuje po peti put, znači peti međunarodni festival umjetnosti mladih, koji se ove godine održava od 13. do 18. augusta, sa ciljem da se promovira kulturni turizam, da se povežu mladi umjetnici iz regiona i Europe i da se mladima Tuzle pruži mogućnost da se upoznaju sa umjetničkim pravcima i umjetnicima iz susjednih zemalja i iz cijele Europe. Ovogodišnji festival će obilovati različitim događajima, koncertima, radionicama, izložbama, predstavama, pa pozivamo mlade iz cijele Bosne i Hercegovine da dođu u Tuzlu u ovom periodu, da uživaju u našim Panonskim jezerima i drugim turističkim atrakcijama u Tuzli, a da se također i lijepo zabave i uživaju u ovim svim kulturnim sadržajima tokom kaleidoskopa. Najviše interesuje tuzlansku publiku i publiku iz regiona je svakako koncerti koji, besplatni koncerti u parku kod muzičke škole koji će se održati od četvrtak, petak i subota i učešće na festivalu će pored tuzlanskih bendova imati headlineri Van Gogh, Pips Chips, Video Clips i Hladno pivo. Mi smo i ranije imali poznata imena i poznate grupe, kao i ove godine. Međutim, šta je specifično za ovu godinu je da smo mi, pored poznatih imena, dakle, pored Milomira Kovačevića, strašnog poznatog fotografa, pored Bojana Halilovića, svjetski poznatog grafičkog dizajnera, plesne skupine Motus iz Sijene, pored grupe Van Gogh, Pips Chips, Video Clips, Hladnog piva, mi smo ove godine odlučili da pružimo priliku puno više nego prošle godine, priliku mladim tuzlanskim umjetnicima da pokažu ono što znaju. Znači, mladim tuzlanskim grupama da sviraju u tehničkim uslovima i pred publikom pred kojom sviraju njihovi idoli.